Opština Vrbas je na lokalnom konkursu izdvojila gotovo 50 miliona dinara i podržala 30 sportskih klubova. Najveći deo sredstava i najveće iznose dobili su klubovi ekipnih sportova, i to 7 fudbalskih, 3 odbojkaška, 2 košarkaška i 2 rukometna. Bez ove pomoći opštine mi ne bismo postojali, jer jednostavno tu nam dolazi 90% sredstava, ostalo je ljudi iz uprave, ljudi oko kluba koji pomognu da se nešto uradi, ali ovo je nešto od čega funkcioniše i seniorski sastav i sva infrastruktura oko stadiona, sve što je potrebno. Trenutno se nalazimo u Super B ligi, to je drugi rang takmičenja gde se borimo za ulazak u Super ligu. I pomenuo bi da u našoj ekipi trenutno ima 5 reprezentativaca, što kadetskih, što juniorskih, koji predstavljaju ovaj grad i koji su dobijali ponude od drugih klubova da odu, ali su želeli da ostanu, da pokušaju sa svojim matičnim klubom da uđu u Super ligu. Kada je reč o pojedinačnim sportovima, pomognuti su plivački, bokserski, kuglaški, stonoteniski, judo klub, 2 streljačka i 4 šahovska kluba, zatim i 2 kluba borilačkih sportova, bodybuilding i fitness klub, kao i društvo za sport i rekreaciju invalida. Opredeljenje našeg kluba jeste ulaganje u mlade i uključivanje što većeg broja dece u sport. Stonoteniski klub je jedini klub u opštini Vrbas i negde imamo 70 godina dugu tradiciju i negde od nas se očekuje da imamo što više stonotenisera. Sredstva ćemo koristiti za renoviranje sale, pošto imamo naše prostorije, iznajmljujemo prostorije koje svake godine renoviramo, sređujemo, kupujemo rekvizite koje nam trebaju i za takmičenje koje predstoje u ovoj 2024. godini. U opštini Vrbas istakli su da ukupan budžet za sport ove godine iznosi više od 270 miliona dinara, te da su planirana i značajna infrastrukturna ulaganja u sportske objekte. Ono što mene posebno raduje jeste onaj podatak da ćemo u 2024. godini uz veliku podršku pokrajinske vlade uspeti da kompletno rekonstruišemo gradski stadion u Vrbasu, gde trenira gotovo više od 200 dece. Možda i najznačajnija podrška sportskim klubovima jeste mogućnost da potpuno besplatno mogu koristiti sve resurse Centra za fizičku kulturu Drago Jovović, od sportske dvorane do kuglane, streljane, bazena i brojnih terena u zatvorenom i na otvorenom.